Takmičari su izrazili zadovoljstvo organizacijom prvenstva Bosne i Hercegovine u džudou, koji im mnogo znači jer plasmanom sa ovog takmičenja odlazi se na prvenstvo Balkana, Evrope i svijeta. Matija Koroman je višestruki prvak Bosne i Hercegovine i petoplasirani na prvenstvima Balkana i nada se da će ove godine ostvariti plasman na balkansko i evropsko prvenstvo. Velika mi je čast što se ovako veliko i značajno takmičenje održava baš kod nas na Palama i samim tim ovim takmičenje znači svim takmičarima Bosne i Hercegovine, jer plasmana s ovog takmičenja se odlazi se na prvenstvo Balkana, Evrope i svijeta. Pa džudo sam krenuo kao mali već da treniram i jako mi se svidio, jer je sport jako dobar i traži puno odrcanja i zadavanja samog sebe za ovaj sport. Nikola Danilović osvojio je bronzanu medalju i tako se plasirao na balkansko prvenstvo koje se ove godine održava u Makedoniji u junu mjesecu. Prošle godine sam bio prvak Republike Srpske, prvak države, drugi na evropskom i razni drugi turnir. Sam dobro isto ostvario. Zbog čega voli judo? Društvo, zavolio sam ga. Imam jednu republičku medalju, treće mjesto, imam republičko školsko prvenstvo, prvo mjesto. Predsjednik Džudo Saveza Republike Srpske Dražen Subotić, koji je i trener Romanije, rekao je da ovaj klub predstavljaju perspektivni takmičari koji postižu dobre rezultate. Što se tiče Džudo kluba Romanija, da imamo svoje perspektivne takmičare, uvijek smo postizali dobre rezultate, gdje su se takmičari plasirali na I u finale postavljali su prvaci Bosne i Hercegovine. I želim da napomenem da finalisti sa prvenstva Bosne i Hercegovine koji se danas održava ovdje ulaze u reprezentaciju i stiču pravo da nastupaju na međunarodnim turnirima i prvenstvima Evrope i naravno prvenstvima svijeta. A takmičari koji osvoje i treća mjesta, to po novim pravilima, znači prva, druga i treća mjesta, mogu da nastupaju na balkanskim prvenstvima u svojim uzrasnim kategorijama. Predstavnik Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske Rade Gvozden rekao je da mu je čast što prisustvuje ovom takmičenju, dodajući da će resorno ministarstvo u saradnji sa judo klubovima iz Srpske raditi na omasovljenju ovog sporta. Velika zahvalnost gospodinu Subotiću i cijeloj organizaciji judo kluba Romanija, koji su dugogodišnji partneri ministarstva. Zaista je velika čast i zadovoljstvo što je baš u Palama ovako veliko takmičenje. Što se tiče narednog perioda, ministarstvo će u saradnji sa judo klubovima iz Republike Srpske raditi na omasovljenju i unapređenju judo sporta kako Sarajevsko-Romanijske regije, tako i cijele Republike Srpske. Načelnik opštine Pale Boško Jugović zahvalio je svima koji su doprinijeli da takmičenje bude održano, jer smatra važnim da se okupljaju mladi sportisti, od kojih će sigurno neko biti u samom vrhu judo svijeta. Opština Pale, kako svih prethodnih godina, tako ove i buduće, će biti uz Judo Savez Republike Srpske, uz naše judo klubove, prije svega Judo klub Romanija i Judo klub Rajko Kušić, u kojima od najmanjih nogu imamo vrijedne džudiste. Takmičenje je održano u sportsko-poslovnom centru Peki pod pokroviteljstvom Judo Saveza Republike Srpske i Judo Saveza BiH, a tehnički organizator je Judo klub Romanija sa Pala.